Institucije Republike Srpske učestovaće u rešavanju problema u vezi sa dugovima fudbalskog kluba Borac prema Poreskoj upravi Srpske, koji su nastali u proteklom periodu, rekao je Milorad Dodik, predsjedavajući predsjedništva BiH, te dodao da će Borac dobiti pomoć od 2 miliona maraka. Tako da će Borac u narednim, do kraja godine, od strane institucija dobiti milion konvertibilnih maraka, plus rješavanje ovih zaostalih dugova, a u drugom dijelu sezone dodati milion od strane republičkih institucija. Dodik je rekao kako može da posvjedoči da stanje kluba ide ka stabilizaciji, pogotovo materijalni dio, te da će se sve obaveze riješiti veoma brzo, odnosno u narednih 60 dana. Kako bismo stvorili uslove da kroz formiranje tima sa trenerom na čelu, koji će igrati jednu od najznačajnijih uloga u prvenstvu Bosne i Hercegovine, ja ne želim da izrazim svoje mišljenje i očekivanje, to je da napadnemo prvo mjesto u ovom takmičenju i da u tom pogledu obezbedimo uslove za izlazak na evropsku scenu. Iz Borca su izrazili zahvalnost na podršci, navodeći da bez ove financijske pomoći ne bi bilo moguće stvaranje velikog i zdravog Borca. Želim da kažem da smo radili veliki posao i napravili preduslove za ovo što sada svi želimo i o čemu danas razgovaramo. Konkretno, uspjeli smo, naravno uz podršku državnih organa, da do sada vratimo dugovanja u iznosu preko 9 miliona po raznim osnovama i time smo riješili preko 70% svih problema koji su opterećivali Borac u prošlosti. Inače, Borac je ove sezone osvojio titulu šampiona Republike Srpske i izborio plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine.